لبست ثوب الرجاء والناس قد رقدوا وقمت أشكو إلها. Javnom mnijenju i širokim narodnim masama je uveliko poznat izraz vehabije. Naime, nakon izbijanja rata i agresije na Bosnu i Hercegovinu došlo do pojave stranih boraca iz takozvanog islamskog svijeta. Oni su sa sobom donijeli određene prakse ili tradiciju koje se u određenoj mjeri razlikuju od prakse lokalnog bosanskog stanovništva. Imajući na umu da je učenje islama došlo na Balkan preko Turaka Osmanlija, razumije se da su Bošnjaci, Albanci i ostali zapravo prihvatili učenje ili verziju islama koja je u sebi sadržala dosta širka, mnogoboštva i dosta novotarije. Takva turska varijanta islama, uprljana širkom, ukorijenila se na Balkanu i bila ustaljena od 15. vijeka pa do rata u Bosni i Hercegovini 1992. Kada su strani borci sa sobom donijeli neke druge načine obavljanja ibadeta, koji su bili ili isto toliko validni ili još utemeljeniji, to je naišlo na udar zvaničnika takozvane islamske zajednice balkanskih prostora, hodža, muftija, rejsova. Naime, uz određene sitne razlike u načinu klanjanja, ti borci i misionari i njihovi sledbenici su postali prepoznatljivi i po pozivanju ljudi da hodžama ne daju novac za učenje Kur'ana njihovim umrlim, poznati po prigovoru preskupim cijenama gasuljenja, grobnih mjesta, ukopa, dženaza namaza. Upozoravali su na nerad među hodžama koji su neradovno otvarali džamije i predvodili namaz u njima. Ukazivali su na neislamski život, neislamsko odjevanje i ponašanje hodža i članova njihovih porodica. Kritikovali su mnoge neislamske prakse Bošnjaka, posjetu turbetima, dervišluk, mevljude, takozvane tevhide, hamailije, bajramska veselja uz muziku, miješanje muškaraca i žena i ispijanje alkohola, učenje Kur'ana mrtvima i još naplaćivanje toga, brijanje muškaraca, razgolićavanje žena, čestitanje kršćanskih praznika od strane hodža, njihovo rukovanje sa ženama i boravak u ugostiteljskim objektima gdje ima muzike, razgolićenih žena i gdje se pije alkohol. Sve spomenuto je izazvalo oštru reakciju bošnjačkih političara i njima lojalnih hodža i muftija, koji su počeli upozoravati na pojavu nekakvih vehabija. Zašto su lokalni političari, kao i imami i muftije, odabrali da te strane misionare i njihove sljedbenike u bošnjačkom narodu prozovu vehabijama? Ličnost za koju se vezu ovaj provokativni, intrigantni, kontroverzni naziv vehabije zapravo je šejh Muhammed ibn Abdul Wahhab, koji je živio na Arapskom poluostrvu između 1703. i 1792. godine. Tada je Arapsko poluostrvo, kao i skoro čitav takozvani islamski svijet, bilo zagnjureno u širk, mnogoboštvo, u upućivanje dove mrtvima, u od njih traženje šefaata, posredništva u odnosu između čovjeka i Allaha itd. Važno je napomenuti da je mnoge od tih neislamskih mušričkih praksi potpomagalo upravo Osmansko carstvo. Turci koji su čak i svoje sultane ukopavali u turbadima, u mauzolejima kojima su ljudi činili ibadete, tražili ispunjenje svojih potreba, upućivali im dove i zavjetovali se. Uvidjevši stanje širka u koje su zapali potomci ashaba prvih muslimana, šejh Muhammed ibn Abdul Wahhab je otpočeo sa pozivom ljudi, njihovih učenjaka i namjesnika, da napuste širk i da sve ibadete usmjere i posvete samo Allahu. Njegov poziv je naišao na otpor, pa se on iselio iz rodnoga sela Ojejne u obližnju Dir'iju, gdje je za svoju ideju oživljavanja tevhida našao podršku u liku vladara tog grada, Muhammeda ibn Sauda, 1744. godine. Njih dvojica su, sa svojim sljedbenicima i vojskom, u narednim godinama osvojili većinu onoga što danas znamo kao Saudijska Arabija. Borili su se protiv ljudi koji su činili širk, branili ga i stajali na put tevhidu. Tako je nastala prva Saudijska država. Ime je dobila po vladaru Muhammed ibn Saudu, a vrhovni vjerski autoritet bio je naravno šejh Muhammed ibn Abdul Wahhab. U borbama za širenje tevhida, sljedbenici ovog poziva su došli u sukob sa osmanskom vojskom koja je branila turbeta i sve to beričetno drveće, te radila na uništenju da've tevhida. Nakon smrti šejha Muhammeda bin Abdul Wahhaba i vladara prve saudijske države, Muhammeda ibn Sauda, bilo je dosta borbi i iskušenja, a ubrzo je došlo i do osnivanja druge saudijske države koja je trajala od 1824. do 1891. godine.
U tom periodu se izmijenjalo 14 vladara koji su se borili protiv osmanske vojske i egipatskih snaga, koje su branile širk i mjesta ibadeta drugima mimo Allaha. Međutim, snage lojalne Muhammedu ibn Abdullahu ibn Rašidu su iz Rijada prognale posljednjeg saudijskog vladara, Abdurrahmana ibn Fejsala, 1891. godine, i tako je nestala i druga saudijska država. Sve ovo vrijeme, za vrijeme prve i druge saudijske države, vladari su bili od potomstva prvog saudijskog vladara, Muhameda ibn Sauda, njegovi potomci, a učenjaci su bili od potomstva Muhameda ibn Abdul Wahhaba, njegovi sinovi Hasan i Abdullah, unuci Sulejman bin Abdullah i Abdurrahman ibn Hasan, praunuk Abdul Latif bin Abdurrahman i tako dalje. U obje ove faze saudijska država je sa strane akide, vjerovanja, bila pravi nasljednik hilafeta tevhida, iskorjenjujući širk, a uspostavljajući monoteizam. Međutim, u krajevima u koje je Osmansko carstvo donijelo vjeru, kao što su Bosna, Sandžak, Makedonija, Albanija, Kosovo, utemeljen je islam prožet vjerovanjima i obredima širka, ajvatovica, turbeta, dovišta i tekije, drvišluk i praznovjerice, novotarije i neznanje. Tako indoktriniranom stanovništvu Austro-Ugarska je lahko, nakon odlaska Turaka, uspostavila skup vjerskih njima odanih pojedinaca i tako utemeljila instituciju takozvane islamske zajednice. Takozvanu islamsku zajednicu Bosne i Hercegovine osnovao je austro-ugarski okupator. The approval of the Frank Joseph I, which is the monarch, Catholic monarch of the Austro-Hungarian time. So he established this, approved, and I am the 12th in the row of this so-called Reisul Ulema. Takozvanu islamsku zajednicu Srbije osnovala je genocidna srpska kraljevina. Islamska zajednica Srbije prva je priznata od kneževine Srbije, od kneza Mihajla. Takozvanu islamsku zajednicu Crne Gore osnovala je crnogorska vlast, ista ona koja je pokrštavala muslimane. Prvi muftije su u Crnoj Gori postavljane od strane kralja Nikole. Institucija takozvane islamske zajednice ovih prostora bila je, nakon lojalnosti Austro-Ugarskoj, privržena i vlasti Velikosrpske kraljevine, prve Jugoslavije, a potom i Titove komunističke druge Jugoslavije. Odani svakoj i svakakvoj vlasti, žmureći na neznanje i grijeh svog naroda, hodže su ovaj novi talas, dolazak nečeg novog i drugčijeg, iako ispravnijeg, dočekali na nož. Imami i muftije su se priključili hajki na nekakve vehabije i potpomagali je. Dao sam i sada da dođu vehabije neke, šta ja znam, Bradanjovu. Ne damo vehabijama, oni ne znaju šta su vehabije. Mogu otići u zatvor. Vehabije. Da nas ne vode gačanjem i gačanjama ne damo ovdje nas vode. Da su gačanje. Gačenje su one bradonje što nose brade, jer to su novo pečeni muslimani. Vehabije, to su stvarno ubice. Vehabija, Balkanski vehabijski centar. Više lica tvrde mještani sa bradama koje podsjećaju na vehabijske. Vehabijska zajednica Povezani sa vehabijama. Vehabijska organizacija. Naseljavanje vehabija, tvrde, nije nikakvo iznenađenje. Vehabija, Vehabije teroristi, vehabijske porodice, vehabijski pokret, vehabija u Bosni i Hercegovini. Desetak mladića s dugim bradama, kratkim pantalonama i bijelim kapama. Vehabijski svijet, vehabija. Vehabijsku enklavu, vehabije, vehabijske vođe, vehabija, vehabija. Vehabije i vehabizam. Pripadnici vehabijskog pokreta, vehabija. Vehabijski pokret, odnosno nastanak prvi vehabija. Vehabijska enklava, vehabije, vehabizam. Vehabija. Vehabijskog pokreta. Vehabije. Vehabija. Vehabizam. Vehabije. Vehabije. Ja ne znam šta je u glavama tih ljudi. Vratimo se priči o historijatu pokreta Muhameda ibn Abdul Wahhaba i Saudijske države. Neko ko je nedovoljno upućen će se vjerovatno zapitati, ako je zaista tako, ako su prva i druga saudijska država zaista bile bastion tevhida i džihada, ako su njihovi vladari bili pravedni muvehidi, a muftije bili učenjaci i mudžahidi, kako to da ova današnja saudijska država primjer kufra, poltronstva, izdajstva i kukavičluka? Odgovor leži u činjenici da su Britanci za vrijeme Prvog svjetskog rata podsticali arapsku pobunu protiv osmanske vlasti. Iako osmanska vlast zaista jeste bila vlast države koja je podržavala širk, arapska pobuna je u ostatku takozvanog islamskog svijeta okarakterisana pobunom protiv hilafeta,
a tome je doprinilo i sramotno arapsko oslanjanje na pomoć Britanaca i njihovog Thomasa Edwarda Lawrencea, poznato kao Lawrence od Arabije. Nakon Prvog svjetskog rata su, nakon osmanske prevlasti, Bliskim istokom zagospodarili Britanci, koji su nastavili sa pronalaženjem svojih marioneta u lokalnom stanovništvu. Kao svog čovjeka za Arabiju vidjeli su vladara Rijada, Abdul Aziza ibn Abdurrahmana ibn Fejsala ibn Turki ibn Abdullaha ibn Muhammed ibn Sauda, dakle 5. potomka osnivača prve saudijske države. Abdul Aziza, sa kojim su imali savezničke odnose još od Prvog svjetskog rata, pomagali su mu da osvoji dio po dio arapskog poluostrva i da zavlada njime i da tako osnuje treću saudijsku državu 1932. godine. Naravno, kralj Abdulaziz je prihvatio da na usluge Britanaca uzvrati lojalnošću njima. Kralj Abdulaziz se, da bi osvojio vlast u čitavoj Arabiji, poslužio ljubomorom i žarom pokreta muvehida, rekavši im da je njemu cilj širiti islam i teuhid. Oni su naivni, stali uz njega i osvojili sav onaj prostor koji danas znamo kao Saudijska Arabija. Međutim, kada su zanešeni muvehidi, monoteisti, zahtijevali da se nastavi sa osvajanjem, da se Allahova istina mora širiti na ostatak Allahove zemlje, zahtijevajući da se sa osvajanjem krene na sjever, tada je kralj Abdulaziz pokazao svoje pravo lice. Morao im je stati na put i jer ih je iskoristio da on dođe na vlast i morao ih se riješiti, a i jer je sjeverno od Saudijske Arabije bio prostor koji su muvehidi željeli osvojiti, ali koji je bio rezervisan za jednog drugog britanskog igrača, šerifa Huseina. Zato je kralj Abdul Aziz velikoj skupini muvehida pripremio zamku i namamio ih u zasjedu u kojoj su ih poubijali Britanci vazdušnim napadom. Kralj Abdul Aziz je vladao kao kralj Saudijske države od 1932. do 1953. godine, dakle 21 godinu. Britanski špijun imao je 10 žena i mnogo djece. Svaki sljedeći kralj Saudijske Arabije nakon njega, sve do dan danas, 6 njih njegovi su sinovi. Niko od njih nije njegov unuk, praunuk, već je svaki njegov sin. Kralj Saud ibn Abdulaziz vladao nakon svog oca Abdul Aziza od 1953. do 1964. Nakon njega drugi Abdulazizov sin, Fejsal, vladao od 1964. do 75. Potom Halid od 75. do 82. Potom Fahd od 82. do 2005. Nakon njega Abdullah od 2005. do 2015. A od 2015. do danas, posljednji u tom nizu 6. od sinova ovog britanskog špijuna, kralja Abdulaziza, kralj Salman, danas na prijestolju Saudijske Arabije. Dakle, od 1932. godine do danas, evo 88 godina kako arapskim poluostrovom vlada ova saudijska kraljevska dinastija, Abdul Aziz i nakon njega 6 njegovih sinova, svi samo potvrđujući i učvršćujući svoje veze sa spoljašnjim neprijateljem islama i muslimana i poslušnost njima, sa jednom malom razlikom, a to je da su se saudijski vladari nakon lojalnosti Britancima bacili u zagrlje Amerike. Jevreji su okupirali Palestinu i u njoj formirali svoju zulum državu 1947. godine. Saudijska Arabija je to nijemo posmatrala. Izrael je ušao u rat protiv Egipta, Jordana i Sirije 1967. godine i za 5 dana pobio 20.000 takozvanih muslimana, porazio ove 3 arapske države, Egipat, Jordan i Siriju, a Saudijska Arabija je ćutala. Amerika je 1991. godine napala Irak. Saudijska Arabija ovog puta nije bila po strani. Pomogla je, ali Americi ustupila im je svoje vazdušne baze sa koji su poletali američki avioni da ubijaju narod Iraka. Američke vazdušne snage su koristile saudijske baze i u ratu protiv Iraka 1997. i 1998. Nakon 11. septembra 2001. godine saudijska vlast je ispoljila neviđenu lojalnost Americi, Britaniji i njihovim saveznicima, nudeći im pomoć svake vrste, moralnu, obavještajnu, logističku, vojnu. U američko-britanskim napadima na Irak, Afganistan, Siriju, saudijska vlast je svesrdno i na svaki način pomagala okupatora i podržavala ubijanje tragova islamu u tim državama. Saudijski avioni i piloti su letjeli nebom Sirije i Iraka napadajući onu skupinu koja je tada ratovala protiv Amerike ili Britanije. Najsvježiji primjer izdajničke i kukavičke politike Saudijske Arabije jeste slučaj sa logorima u kojima kineske vlasti ovih dana drže nekoliko stotina hiljada, a možda i čitav milion ljudi koji se pripisuju islamu. Ujgura, Kazaha,
Kirgiza i Huija, ali i stranih državljana poput Kazahstanaca. U tim logorima, nazvanim reedukacionim kampovima, ovi jadni ljudi se nemilosrdno torturišu i životinjski muče, a sve u cilju da se odgoje, da odbace i zaborave islamske vrijednosti i da prihvate komunističke ideje. Da li se Saudijska Arabija bar povodom toga oglasila? Jeste. Da li se pobunila, jer ovdje bar nije u pitanju američki zulum, već kineski? Ne, već su se Saudijci suprotstavili osudi ovih kampova, rekavši da Kina ima prava na borbu protiv terorizma i radikalizma. Dakle, Kina razapinje i žive spaljuje ljude zbog njihovog izjašnjavanja muslimanima, a saudijske vlasti se protive prigovaranju Kini tome. Šta za to vrijeme rade saudijski učenjaci? Oni se regrutuju i odgajaju i afirmišu da bi postali muftije odane vlasti, muftije koji će opravdavati unutrašnju i vanjsku politiku kralja i prinčeva, sve to proglašavajući mudrim i nužnim. Da bi se ulizali nevjernicima zapada, saudijska vlast i učenjaci su iz školskog programa i dječjih udžbenika već odavno uklonili spomen kršćana i židova kao nevjernika. Dozvolili su izgradnju crkava na poluostrvu islama. Odnedavno su ohalalili i otvaranje noćnih klubova, te polaganje vozačkih ispita od strane žena. Nedavno su organizovali svečani doček Nove godine u Rijadu i zabranili sklapanje braka licima mlađim od 18 godina. Također vladini učenjaci već decenijama ćute na desetine kufrova koji proizilaze iz članstva te države u instituciji Ujedinjenih nacija i njenim organizacijama. U Međunarodnoj laborističkoj organizaciji, u Obrazovnoj, naučnoj i kulturnoj organizaciji Ujedinjenih nacija UNESCO, u Međunarodnom monetarnom fondu, u Međunarodnoj federaciji Crvenog krsta, u grupi Svjetske banke, u Svjetskoj trgovinskoj organizaciji, u Međunarodnom fondu za poljoprivredni razvoj itd. Članstvom u svim tim organizacijama Saudijska Arabija se pokorava nevjerničkom zakonodavstvu, ispoljava lojalnost nevjernicima i njihovim zakonima, ćuti na svaki zulum i nepravdu svjetskih policajaca ili im u tome i pomaže, samim priznavanjem svjetskog mira i poštovanjem međunarodnih granica, ona negira obavezu džihada. Član je monetarnih, bankarskih organizacija koje svo svoje poslovanje baziraju na kamati itd. Saudijski državni učenjaci sve to tolerišu i opravdavaju, a zlotvora na vlasti, dokazanog saveznika krstaša, nazivaju pravednim vladarom, čuvarem i slugom dva sveta mjesta. Od takvih prodatih učenjaka vjeru su učili profesori fakulteta, na kojima su učili momci koji su odavdje odlazili da tamo uče islam. Obzirom šta su naučili i od koga su učili, nimalo ne čudi to što ti ovdašnji pozivači pričaju priču i vrše misiju koju su podučeni, odvraćaju od svega što zapadu može zvučati i izgledati ekstremno, pa makar i sam spomen borbe na Allahovom putu. Zato ti misionari godinama ili 10 godina unazad pričaju i podučavaju uglavnom o propisima abdesta, gusula i tejemuma, hajza i nifasa, o poštovanju roditelja i starijih, o odgoju djece, o dobročinstvu prema komšiji, o pravilima lijepog ponašanja prilikom jela, pića, ustajanja i leganja, odlaska u mesdžid. Dok zapadnjaci, krstaši, ali i Rusi, budisti, hinduisti i mnogi drugi žare i pale Irakom, Sirijom, Afganistanom, Somalijom, Libijom, Nigerijom, Kašmirom, Kinom, i dok s druge strane ljudi, običan narod koji ne ide u džamiju i ne klanja, čini sve vrste kufra i širka, a oni u džamijama čine širk pokornosti glasajući za tagute, lažne zakonodavce, često moleći mrtve u turbetima koja su u dvorištima džamija itd. Sve to vrijeme ovi pozivači sa titulama profesora, magistara, doktora islamskih nauka pričaju ljudima o nagradi za osmijeh u lice bratu muslimanu. Napominjem da su vladari Saudijske Arabije potomci prvog Sauda, Muhameda ibn Sauda, osnivača prve saudijske države, pa se država i danas zove Saudijska Arabija. Njome vlada kraljevska porodica Alu Saud. S druge strane, glavni muftija Saudijske Arabije je po pravilu iz potomstva Muhameda ibn Abdul Wahaba, nekada Muhammed ibn Ibrahim, kasnije Abdul Aziz bin Baz, a danas, unazad 20 godina, Abdul Aziz al-Šejh. Dakle, saudijski vladari, kraljevi, su potomci prvog Sauda, Muhameda ibn Sauda, a saudijski glavni muftije su potomci šeha Muhameda ibn Abdul Wahaba. U tom svom rođakanju sa svojim precima, kralj nosi dodatak imenu Saud ili Alu Saud, pripadnik, potomak porodice Sauda,
a glavni muftija nosi nadimak Alu Šejh, potomak pripadnik porodice šejha, to jest šejha Muhameda ibn Abdul Wahhaba. Međutim, čovjek ne mora biti mnogo pametan da bi uvidio ogromnu razliku između sa jedne strane učenja stavova i mišljenja šejha Muhameda ibn Abdul Wahhaba i sa druge strane učenja saudijskih učenjaka posljednjih 50 godina. Uprkos tome neki savremeni istraživači ili učenjaci pod pojam dave neđda, to jest učenja šejha Muhameda ibn Abdul Wahhaba, utrpavaju sve kasnije učenjake, iako su oni služili tagutima. Tako ćete već na samoj korici kapitalnog dijela Eduraru Senije fil Eđvibeti Neđdije, odnosno vrijedni dragulji u odgovorima da've neđda, pročitati da to dijelo sadrži zbir fetvi i mišljenja učenjaka da've neđda od vremena šejha Muhameda ibn Abdul Wahhaba ila asrina hada, do ovog našeg vremena. A na korici zbirke fetve uleme neđda ćete pročitati da su u njoj fetve učenjaka od šejha Muhameda ibn Abdul Wahhaba pa sve do šejha Abdul Aziza ibn Baza, istog onog koji je kralju Fahdu fetvom odobrio ulazak američkih trupa 400.000 vojnika na poluostrvo Islama. Istog onog bin Baza koji je opravdao svoga kralja i u njegovom vješanju krsta oko vrata. Također to pripisivanje današnjih saudijskih učenjaka učenju da've neđda vidimo i u činjenici da se na islamskim obrazovnim institucijama u Saudijskoj Arabiji izučavaju i komentarišu određena djela Muhameda ibn Abdul Wahhaba, čime se tvrdnji da oni uistinu jesu njegovi sljedbenici pokušava dati potvrda. Također, skoriji i današnji saudijski učenjaci pišu komentare na djela šejha Muhameda ibn Abdul Wahhaba. To čine i njihovi sljedbenici i učenici koji su odavdje sa Balkana išli i učili vjeru u Saudijskoj Arabiji. Oni se odavdje vrate, pa ili prevode djela šejha Muhameda i komentare tih njegovih djela od strane te novije državne uleme, ili drže predavanja komentarišući te knjige. Primjer na naš jezik prevedenih knjiga šejha Muhameda ibn Abdul Wahhaba ima dosta. Spomenut ću prijevod knjige Kitabu Tevhid ili knjiga Tevhida, knjiga monoteizma, njen komentar nazvan Qurratu Uyunil Muvahhidin, radost očiju muvahhida ili radost pravovjernih, autora unuka šejha Muhameda, Abdurrahmana ibn Hasana. Potom prijevod komentara istog dijela Kitabu Tevhid, ovog puta komentar Saliha ibn Abdul Aziza al-Šejha. Zatim prijevod komentara dijela Al-Usulu Thalathe, 3 načela, komentara od Muhammeda ibn Saliha al-Uthejmina, državnog učenjaka. Prijevod komentara dijela Kešu Šubuhat, otklanjanje sumnji, i dijela Al-Usulu Sitte, 6 načela, također komentar Muhammeda ibn Salih al-Uthejmina, državnog učenjaka. Te prijevod komentara dijela Al-Mesailu al-Džahilije, allati khalafa fiha Rasulullahi ahl al-Džahilije, paganski običaji ili stvari džahilijeta u kojima se Allahu poslanik s.a.v. suprotstavio džahilima. Komentar od Saliha Feuzana, također vladinog državnog učenjaka. Ova djela na naš jezik prevode lokalni pozivači, naravno sa komentarima savremene uleme, komentarima koji često pokušavaju da ublaže i iskrive pravo značenje onoga što šejh Muhammed bin Abdul Wahhab zaista u njima govori. Tako, na primjer, u knjizi Kešfu Šubuhat, otklanjanje sumnji, autor šejh Muhammed ibn Abdul Wahhab jasno i nedvosmisleno kaže: spoznao si da čovjek može postati nevjernik sa riječi u kojoj izgovori svojim jezikom. U nekim slučajevima tu riječ izgovori iz neznanja, ni tada nema opravdanja za neznanje. Na što komentator Muhammed ibn Salih al-Uthejmin kaže: ne mislim da šejh, Allah mu se smilovao, ne uzima u obzir opravdavanje zbog neznanja, da bi nastavio uljepšavanjem i krasnorječjem koje mnoge zbunjuje. Nema sumnje da su učenjaci današnjice i oni u posljednjih 50 godina uveliko iskrivili neke glavne odlike da've neđda na koju se pozivaju. Tako je i sa lokalnim, ovdašnjim pozivačima, koji često za temu svojih predavanja uzmu upravo neku knjigu šejha Muhameda ibn Abdul Wahhaba. Uglavnom svi koji se danas pozivaju na učenje šejha Muhameda ibn Abdul Wahhaba govore da on nije bio sektaš ni zabludnik, da je pozivao u čisti tevhid i napao stvari i objekte koji su ljudi uzeli za posrednike ili suparnike Allahu, sveto drveće ili kamenje, grobove i turbeta. I svi će oni za sebe reći da nisu Vahabije, ne jer se odriču poziva i pokreta Muhameda ibn Abdul Wahhaba, već jer sam on, Muhammed ibn Abdul Wahhab, nije ništa izmislio, ni od sebe donio, već je samo u svom narodu obnovio zaboravljeni tevhid, monoteizam. Isto onako kako ga je u svome narodu obnovio sam Muhammed sallallahu alejhi ve sellem.
Zato danas niko ne voli biti nazvan vehabijom, jer je vehabizam zapravo samo čišćenje izvornog islama od širke i novotarija. Zato smo svi mi muslimani, muvehidi, a ne vehabije. Ali opet s druge strane vidjet ćemo da lik i djelo Muhameda ibn Abdul Wahhaba i njegov poziv hvale i od optužbi danas brane mnogobrojni učenjaci i pokreti. Što se tiče učenjaka, davu Muhameda ibn Abdul Wahhaba brane i oni učenjaci koji služe tagutu, a preko taguta samim tim Americi i Zapadu. Ali i oni učenjaci koji truhnu u zatvorima tih taguta ili se na frontu bore protiv njih. Svi se oni pozivaju na učenje Muhameda ibn Abdul Wahhaba. Što se tiče pokreta, vidjet ćemo da se na učenje šejha Muhameda ibn Abdul Wahhaba pozivaju i pokreti koji pozivaju na glasanje na demokratskim, mnogobožačkim izborima danas, ali i oni pokreti koji osuđuju demokratiju i one koji pozivaju u nju i pomažu je smatraju nevjernicima. Svi se oni pripisuju slijeđenju da've šejha Muhameda bin Abdul Wahhab. Jedni spominju da šejh Muhammed nije tekfirio, to jest nevjernikom proglašavao čak ni osobu koja obožava kube, kupolu, to jest one mrtve ukopane u turbetu. Dok drugi navode da je šejh Muhammed smatrao nevjernikom ne samo počinioca širka, već i onoga koji sumnja u njegovo nevjerstvo. Mi koji pozivamo u čisti tevhid, bez primjesa širka pod izgovorom koristi za islam, od 2006. godine, već 14 godina unazad, govorimo da su lokalni, balkanski pozivači u zabludu lažni sljedbenici da've šejha Muhammeda, te da bi se on, kada bi ih vidio i čuo šta govore i koliko lažu na islam i njega samog, njih odrekao i protekfirio ih. Oni koji danas pozivaju na glasanje, oni koji tagute zakonodavce mimo Allaha i vladare zakonom mimo šerijata nazivaju muslimanima i pozivaju u pokornost njima, koji pozivaju na odanost islamskoj zajednici u kojoj ima dovišta, tekija, turbeta, čestitanja Uskrsa i Božića i hvaljenja Amerike i NATO-a, zar oni da su sljedbenici da've šejha Muhammeda koji je zemlju čistio od širka i novotarija? Našu tvrdnju da je Muhammed ibn Abdul Wahhab čist od ovih i njihovih učitelja zablude, otvoreno je priznao jedan od njih samih, današnji poznati govornik svjetskog glasa, dr. Jasir Qadi, koji je fakultet i magistraturu završio u Saudijskoj Arabiji, a doktorirao u Americi. On je, učestvujući u jednoj online emisiji, u razgovoru sa voditeljem objasnio razvoj da've Neđda, rekavši da je prošla kroz 3 faze. Predlažem da sa pažnjom pogledate sljedećih 18,5 minuta u kojima Jasir Qadi pojašnjava ono što mi govorimo sve ove godine. I'm writing an academic book about Salafism as well right now for an academic published an academic book, so I'm doing a lot more research now than I did a decade ago. And to summarize, what I didn't know at the time was the following, that the Najdi da'wah can easily have, can be viewed to have gone through 3 phases. You have the first phase, the original phase, which is the phase of Ibn Abdul Wahhab and his immediate sons and grandsons and the original, da'wah that started. And that da'wah, we'll get to there. The second phase is essentially King Abdul Aziz taming down the rebellion from within, because most people are aware vaguely that there was a civil war almost in Saudi Arabia, that King Abdul Aziz had to fight against his main allies who were defenders of Ibn Abdul Wahhab, because their view was that we need to go and conquer the world like our ancestors did. We need to wage jihad on the entire Muslim ummah and expand this thing called the Saudi Arabian kingdom. What is a kingdom? What is a geographic land? We need to go and fight all these infidels around us, meaning the other Muslim lands, like our ancestors did. King Abdul Aziz tamed them down. Vidimo da on Abdul Azizovu spletku muvehidima i zamku da ih Britanci poubijaju naziva umirivanjem njih. King Abdul Aziz tamed them down, and a new strand developed. This strand is embodied by people like Mufti Muhammad ibn Ibrahim, the Grand Mufti before Bin Baz. This is the second phase. The third phase is what we see now, and that is embodied by the famous scholars that most of us know. I have studied under some of them, and we admire and respect them immensely. Let's call this the third phase of the Najdi da'wah. Poslušajte sada kako tu treću fazu, iako priznaje da je ona dodatno ublažila i skrivila originalno učenje, on naziva i predstavlja boljom od prve 2, boljom od originalne prvobitne faze na koju se ona lažno poziva i bespravno joj se pripisuje, te poslušajte koliko on tu treću fazu hvali i veliča. Now the third phase is tamed down. The third phase has expunged much of the more radical elements of the first phase.
right? And that was the phase I was introduced to. And I fell in love with it. And I felt this to be the religion of Allah subhanahu wa ta'ala and the meaning of La ilaha illallah. Tu treću fazu je toliko zavolio da je se neće moći odreći čak ni kada kasnije shvati da je ona suprotna originalnoj da'vi Neđda, pozivu šejha Muhammeda bin Abdul Wahhaba. Coming out of that environment and studying on my own and reading, I realized that the first phase and the third phase are radically different from one another. And Muhammad ibn Abdul Wahhab has doctrines and ideologies that the third phase dissociates from. The third phase says, no, he didn't really say that. He couldn't have said that. There's this tension that the third phase has with the first phase. And you even see this in my book, A Critical Study of Shirk, where there are things that he says, and then I say in the bottom, he couldn't actually have meant this. And that's what my teachers are teaching me. Don't take it at face value. Shvativši da su ga učitelji pogrešno učili i uvidjevši svoju grešku u pogrešnom tumačenju riječi šejha Muhammeda bin Abdul Wahhaba, on i tada više voli da ostane na montiranoj, prilagođenoj, iskrivljenoj verziji tog učenja. Sada će iznijeti istinu koja je naš cilj i naša poenta, a to je da je šejh Muhammed ibn Abdul Wahhab ljude koji učine veliki širk, na primjer mole se mrtvima, tekfirio, smatrao ih, proglašavao nevjernicima, što i jeste sušta istina Islama. Mako počinio to djelo i makoliko počinioci bili brojni. Međutim, Jasir Qadi mu to zamjera. I'll give you some simple examples. Ibn Abdul Wahhab fought decades of jihad in his lifetime. He and his group and army fought other people, conquered lands, expanded their lands under the name of jihad, not under the name of political war, under the name of jihad. Who was he fighting? He was fighting fellow Muslims. Who did he consider these people to be? Kuffar and infidels. He never once raised his sword against the British, against the Dutch, against any colonialist powers. Ako je narod Arabije bio do guše u širku, a jeste, kakvog smisla ima prigovarati šejhu Muhammedu ibn Abdul Wahhabu? Zar je treba ostaviti širk u svome narodu, a pozivati Engleze i Holanđane? Pa zar je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, nije vodio borbu upravo protiv svog naroda jer su se suprotstavili pozivu u monoteizam? A stanovništvo Arabije je bilo u širku u doba šejha Muhammeda bin Abdul Wahhaba isto ili slično kao i u doba početka objave. Pri početku objave su se Arapi pozivali na Ibrahima, a.s., ali su napustili njegovu vjeru i upali u širk. Također u doba šejha Muhammeda bin Abdul Wahhaba Arapi su se pozivali na Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem, ali su napustili njegovu vjeru i upali u širk. His view was that the Ottoman Empire in its totality was a pagan empire, dawla mushrika kafira, and that anybody who supported the Ottoman Empire ipso facto automatically became a murtad or a kafir. And in his view, therefore, anyone who supported the Ottomans against him, anyone... Dakle, šejh Muhammed bin Abdul Wahhab je tekfirio, nevjernikom smatrao, svakoga ko se moli mrtvima, ko podiže, uspostavlja i brani svetišta, turbeta, beričetno drveće i slično. A svakako da je tekfirio i onoga koji počinioca širka ne smatra mušrikom, već ga smatra muslimanom, svojim bratom. To je istina ove vjere, činjenica da onaj ko ne tekfiri kafire, mušrike, i sam je kafir. Ovo će potvrditi i sam govornik, Jasir Qadi, rekavši da je to pravilo tehnički ispravno, ali njemu smeta i on ne može da preboli to što su ti mušrici, Turci Osmanlije. In fact, his famous 10 principles, Nawaqid al-Ashara, one of them is very clear. مَنْ لَمْ يُكَفِّرِ الْكَافِرِ أو شَكَّ حتى في كفره, right? فهو كافر. Whoever doesn't consider the kafir to be a kafir, or doubts if the kafir is a kafir, that person is a kafir. Now, theoretically, that sounds technically correct. Ponovit ćemo, to je istina ove vjere, činjenica da onaj ko ne tekfiri kafire, mušrike, i sam je kafir. Ovo je potvrdio i sam govornik, rekavši da je to pravilo tehnički ispravno, ali njemu smeta i on ne može da preboli to što su ti mušrici, Turci Osmanlije. Who does he mean when he says whoever doesn't consider kafir to be a kafir or doubts whether that kafir is a kafir? He doesn't mean people that worship idols. He doesn't mean people that are, followers of another faith tradition. He means the Ottoman Empire. He means the Muslims around him.
Whoever considers these people not to be kafir is a kafir. Think about the repercussions. Iako zna da je to pravilo ispravno, govornik ima problem sa pravilom lakšim i osnovnijim od njega. Naime, on ne samo da ne tekfiri onoga ko sumnja u nevjerstvo mušrika, već on ne tekfiri čak ni počinioce širka, kao što ćemo vidjeti. On čak ni dovu mrtvome ne smatra velikim širkom, djelom koje izvodi iz vjere. That's why there are plenty of statements in his own writings where he indicates that the only group of people who are truly upon tawhid are his followers. Zar je nemoguće da dođe takvo vrijeme da širk nadvlada, a da tevhid bude nepoznanica? Zar će dokaz da neko pretjeruje biti to što je samo svoje smatrao muslimanima, iako mu se ne može naći greška u vjerovanju? Da bi dodatno uplašio i odvratio ljude od originalne, prvobitne dave nedžda, govornik ide korak dalje i igra na jeftinu kartu, ocrniti pozivače u revolt protiv arapskih taguta vladara, poređenjem njih sa davom koju je upravo predstavio ekstremnom. If you want to see what first wave Najdi da'wah is, right? Have you heard of the book Millat Ibrahim by Abu Ibrahim al-Maqdisi, Abu Muhammad al-Maqdisi? Right. Abu Muhammad al-Maqdisi's book is essentially a modern manifestation of first wave Najdi theology. Have you heard of Abu Mus'ab al-Suri and other of these clerics of the more radical side of the fringe of the jihadist movements? These clerics, they tap in to the teachings of Ibn Abdul Wahhab and his notion of wala and bara. And that notion of wala and bara was basically, if you're with the Ottomans, and that means you're not with his group, then you are not just a deviant, you are a kafir. Now, whether he made takfir al-ayn or takfir al-wasf, that's a debate. But the point is, the default is you're not a Muslim. I'm not saying, a'udhu billah, that we should go worship or pray to the grave. That's not what I'm talking about. I'm not saying we make our dua to the dead. Dakle, po njemu je dovoljno to što on ne poziva da se umrlima upućuju dove. Ta praksa upućivanja dove mrtvima za njega nije veliki širk, već je taj koji dovi njegov brat musliman. Sada slijedi šlag na torti. Poređenje da've šejha Muhameda ibn Abdul Wahhaba sa i onako već posvuda ocrnjenom praksom Isila, da bi se ljudi otjerali od istine. But I'm saying that what this individual did in waging jihad and considering the rest of the ummah to be kafir is essentially what ISIS is doing in our times. The same mentality of everybody's a kafir unless it's us. The second wave tried to tone that down, and that's Muhammad Ibrahim, and he was much more hardcore. You read his fatwa, I have them literally behind me, his fatwa, you can read them. Very great alim, but second wave. Želi da kaže da, koliko god je velik učenjak bio, ipak Muhammedu ibn Ibrahimu fali ona mudrost, fleksibilnost, blagost i popustljivost, prepoznatljiva za treću fazu da've nedžda, za koju slobodno možemo reći da nije nikakva faza da've nedžda, već samo jedna od faza laganja na Allaha i vjeru. And then the third wave is toning that down even more and bringing it many notches down. I was introduced to third wave. Third wave gives you a lens, it gives you glasses to look at the first wave with. You don't really see the first wave the way that it was. How will you see the first wave the way that it was? Oh, advanced students of knowledge, this is my advice to you. Don't look at the writings of Ibn Abdul Wahhab without also looking at the history of what he did. Let his actions speak louder than later interpretations of his words. That's my message to the advanced students. I repeat, let his own actions, what he did to his fellow Muslims, how he justified attacking villages, how he viewed the Ottoman Empire and the entire Ummah as being outside the fold of Islam, even if there's udr bil jahl, but they're no longer Muslim. Why? Because of things that he considered to be kufr akbar, shirk akbar. On zamjera i prigovara šejhu Muhammedu ibn Abdul Wahhabu što je dijelo dove mrtvima smatrao velikim širkom. Nadam se da će iz ovoga ljudima postati jasna besmislica optužbi na račun šejha Muhammeda ibn Abdul Wahhaba. Jer da njemu za pretjerivanje prigovara neko ko ima ispravnu akidu, to bi zbunilo tragaoca za znanjem. Zar ćemo osuditi šejha Muhammeda ibn Abdul Wahhaba za pretjerivanje na osnovu optužbe onoga ko počinioce širka smatra svojom braćom, grešnicima, kao da su popili pivo, a ne učinili širk? So, to respond to part one of your question, I have to admit, I no longer consider myself to be a follower of Ibn Abdul Wahhab, where I used to 15 years ago, but 10 years ago, around 10 years, or more than a decade ago,
facts became clear to me that, and I said, and the fault is my own, but I will say third wave Najdi Da'wah sanitizes first wave Najdi Da'wah. And that's why the average third wave Najdi Da'wah student is in denial. No, Ibn Abdul Wahhab didn't consider himself to be the only Muslim group in the world. Yes, he did. Go read his writings and look at what he did. Look at his level of understanding when he said, and this is quoted from his writings when he said, no one understood Tawheed, including any of my teachers, before I came along. This is what he himself says in his own writings. This is a level of fanaticism, and the takfir is a level of neo-Kharijism that I simply cannot tolerate. On se grozi od tekfira počinilaca širka, od tekfira mušrika. Grozi se od onoga bez čega nema islama. I believe that I was taught a version of his da'wah, that's third wave, because third wave doesn't teach that, right? Third wave is much better than first wave. Third wave is still kind of sort of, it's removed much of the fanaticism of the first wave. Sada će nam čak i izdajstvo kralja Abdul Aziza, njegovo ubijanje svojih odanih podanika muvehida, predstaviti nužnim i neizbježnim. Because they have to. I mean, you can't live in the modern world. The second wave beginning tried to, right? King Abdul Aziz literally had to turn his secular troops against his religious troops. There was a civil war between the ulama, basically, and between the secular Baddu followers, the Bedouin followers, that their loyalty is to the secular Abdul Aziz, not to the religious figure. There was a war. What was that war over? The war was over the interpretation of the Najdi Da'wah. And the first Najdi Da'wah basically was eliminated, thus giving rise to the second Najdi Da'wah. Dakle, on priznaje da se prvoj, originalnoj fazi da've Neđda utro svaki trag. But even the second Najdi Da'wah, it was still too fanatical for living in the modern world. And so by the 60s, that too had to be toned down immensely. Now we have the third. Dare I say we're witnessing a fourth wave if you look at the current guy in office, but I don't want to say too much because I do want to get a Saudi visa. So we move on to your next. Mrtav hladan priznaje da se u Saudijskoj Arabiji iskrivljava istina i modifikuje vjera i njeni propisi, da se može reći da je na snazi već i četvrta faza. Ali onda sa kiselim osmijehom kaže da nije pametno da o tome priča, jer će mu trebati saudijska viza. Dakle, on priznaje da su vladari nasilnici, da postoji bojazan da bi njemu, ako bi spomenuo sve državne usluge nevjernicima i iskrivljavanje vjere, lako mogla biti uskraćena viza za ulazak u Saudijsku Arabiju. Priznaje da država guši slobodu govora, ali neće da razumije i prizna da su i druga i treća faza da've Neđda zapravo plod iskrivljavanja istine i prilagođavanja vjere novonastalom stanju, potrebama vladara i kriterijumu zapadnjaka. So I'm not pro calling out to the dead. It's haram to call out to the dead. It is a stepping stone to shirk. It is an evil bid'ah. But to consider anybody who does that automatically to be committing kufr akbar, no, that's not correct, and that's a different, more detailed topic. Dakle, on iznova naglašava da čak ni dovu mrtvima ne smatra djelom velikog širka i kufra, već samo pragom širka, putem ka širku ili samo zlom novotarijom. Također, po njemu je pretjerivanje tekfiriti onoga ko moli ukopane u grobovima. Zato kažem, hvala Allahu što na da'vu tevhida upozoravaju samo oni koji ovako jasno ispoljavaju svoje nevjerničko vjerovanje, svoju zabludu, svojatanja mušrika i uguravanja njih u islam. Pa zašto se onda Saudijci uopšte pozivaju na lik i djelo šejha Muhameda ibn Abdul Wahhaba, ako potajno i polako, ali ustrajno i konstantno iskrivljavaju njegov put i poziv, prikrivajući od ljudi u što on zapravo vjerovao i pozivao? Zašto se vladari pozivaju na svog pretka, vladara Muhameda ibn Sauda, a učenjaci na svog pretka, šejha Muhameda ibn Abdul Wahhaba, ako prikrivaju suštinu tog poziva, pa služenje Britaniji i Americi postaje slika vehabizma? Zbog sramnog poltronskog odnosa prema neprijateljima islama i muslimana, zbog tajnih veza sa Britanijom, a kasnije i Amerikom, vladari Saudije su zaprljali častan poziv šejha Muhameda ibn Abdul Wahhaba, koji se, ni kriv ni dužan, počeo spominjati kao britanski špijun, a sve samo kao posljedica izdajstva njegovih potomaka. Zato poručujemo svima koji su Jasirove vjere, onima koji Osmansko carstvo smatraju hilafetom, a turske sultane vođama tadašnjih muslimana.
Svima koji obožavaoce mrtvih smatraju muslimanima. Onima koji tagute, vladare, zakonodavce i sudije smatraju muslimanima. Svima koji glasače smatraju zbunjenom, opravdanom braćom. Svima njima poručujemo, šejh Muhammed ibn Abdul Wahhab je tekfirio sve ove koji vi svojatate, opravdavate i branite. Braneći njih se raspravljate i one koji ih tekfire haridžijama nazivate. Ako to niste znali, informišite se, ovo provjerite i uvjerite se. Ako ste to znali, prestanite lagati. I najzad, u napadu na da'avu šejha Muhammeda ibn Abdul Wahhaba, pridružite se sufijama i kuburijama, svoje braći, jer ste vrlo slični. Oni ibadet grobovima smatraju ispravnim i pohvalnim. Vi doduše ne, po vama je to zabranjeno, ali ni po vama to ne izvodi iz vjere samo po sebi, pa su vam obožavaoci kaburova griješna braća. A Muhammed bin Abdul Wahhab je tekfirio takve slične toj vašoj braći, ali i slične vama, one koji ne tekvire počinioce širka. Zato se otarasite bremena koji niste u stanju podnijeti, niti ste ga dostojni nositi. Odbacite teret takozvanog vehabizma. Odreknite ga se onako kako ste se odrekli vjere monoteizma. ومن عليه لكاشف الضر أعتمد